Muzika je lek za dušu, naziv je projekta Osnovne škole 8. september koji je finansiralo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u okviru projekta MADAD 2. U predstavi učestvuju učenici migranti, učenici socijalno ugroženih porodica, deca koja pohađaju nastavu prema prilagođenom programu. Minulih meseci realizovane su brojne aktivnosti u okviru projekta, a predstava Svi smo mi jednaki je finale urađenog posla. Projekat ima dva specifična cilja. Prvi cilj jeste osposobljavanje nastavnika za rad sa decom migrantima i sa decom iz osetljivih grupa. I imali smo studijsku posetu u osnovnoj školi Aleksa Dejović u Sevojnu. To znanje koje su imali nastavnici na seminaru i koje su stekli na studijskoj poseti su kasnije preneli u školi na otvorenim časovima. A drugi cilj jeste baš to uključivanje učenika migranata u vanškolske aktivnosti. Odigrana predstava u kojoj je učestvovalo 50 đaka škole 8. septembar ima humanitarni karakter. Prikupljeni novac namenjen je deci i socijalno ugroženih porodica.